Pretposlednja utakmica fudbalera Jagodine na pripremama u Antaliji protiv ekipe UFA iz Rusije nije odigrana do kraja. Nakon prvih 45 minuta Rusi su vodili sa 3:0, a zatim je došlo do prave provale oblaka i jakog grada. Izuzetno mlada ekipa Jagodine nije mogla ozbiljnije da se suprotstavi veoma kvalitetnom i čvrstom ruskom prvoligašu, pa su primljena tri, kako se to popularno kaže, jeftina gola. Šef stručnog štaba Jagodine, Simo Krunić, na teren je, rekao smo, izveo sastav mladih i neiskusnih igrača. Na golu je bio Nikolić, zatim Živanović, Ilić, Aleksandar Cvetković, Ivan Cvetković, Ivanović, Antonijević, Milošević, Varešić i Stojicev. Prvi pokušaj beležimo u 7. minutu, kada je iz nebaš povoljne pozicije svoj šut oprobao Varjačić, ali je protivnički golman bio dobro postavljen. Minut kasnije napad ruske ekipe po levoj strani. Prebačena je lopta na suprotnu stranu 16-terca, neprecizno je šutirao Marsio. U 20. minutu prvi pogodak. Nabačenu loptu u 16-terac u visini penala sačekao je Hadžić i šutirao neodbranjivo u donji desni ugao. U 23. minutu UFA postiže novi pogodak, a strelac je ponovo Hadžić, pošto je prethodno pobegao odbrani Jagodine. I u 42. minutu, posle još jedne lepe akcije ruske ekipe, efektan pogodak Sofronidija. Samo što je sudija Pačenko iz Belorusije označio završetak prvog dela utakmice, nebo se potpuno otvorilo. Prava provala oblaka, praćena jakom grmljavinom i gradom. Prekid utakmice bio je neminovan. Fudbaleri Jagodine pripreme u Antaliji završavaju u sredu poslednjom kontrolnom utakmicom protiv kineske ekipe Changchun.